Dobroveče, ja sam Zana Đubur, ovo su Vijesti dana. Još traju pregovori delegacije Ukrajine i Rusije o prekidu vatre. Evropska unija traži rješenja za smanjenje energetske zavisnosti od Rusije. Više od 100 Ukrajinaca utočište pronašlo u Međugorju, večeras ih dolazi još. Svih 500 dodatnih vojnika EUFOR-a i oprema raspoređeni u BiH. Na poljsko-ukrajinskoj granici počela je treća runda pregovora delegacija Rusije i Ukrajine. Vlasti u Kijevu su pozvale Moskvu da zaustavi veliko nasilje nad civilima te odbacile prijedlog Moskve da se humanitarni koridori otvore prema Rusiji. Dok se borbe vode sjeverno od glavnog grada Kijeva, Turska je probudila nadu u diplomatsko rješenje organizujući susret ministara vanjskih poslova Ukrajine i Rusije do kojeg bi trebalo doći u četvrtak. Oči svijeta su ponovo uprte ka bjelorusko-poljskoj granici gdje se održava treća runda pregovora delegacija Ukrajine i Rusije. Šef ruske delegacije prije sastanka otkrio je o kojim temama se razgovara. Tu smo da pregovaramo. Razgovarat će se o istim pitanjima, o tri seta pitanja, o unutrašnjem političkom rješenju, međunarodnim humanitarnim aspektima kao i o vojnim pitanjima. Uskoro ćemo početi dijalog sa predstavnicima zemlje koja i dalje vjeruje da je u 21. vijeku moguće koristiti silu za postizanje bilo kakvih rezultata na duži rok. Pokušat ćemo da objasnimo da to nije moguće. Ranije je ruska strana predložila da se humanitarni koridori za izvlačenje civila iz Mariupolja, Harkova, Kijeva i Sumija otvore prema Rusiji, ali su prijedlog vlasti u Kijevu nazvale nemoralnim. Sličnu ocjenu je dao i francuski predsjednik Emmanuel Macron, koji je od početka ruske invazije na Ukrajinu više puta razgovarao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Moskva zagovara humanitarne koridore prema Rusiji. Ne zna mnogo Ukrajinaca koji žele utočište pronaći u Rusiji. To je licemjerje. Takvu vrstu komunikacije ne mogu prihvatiti. I humanitarne organizacije poput Crvenog krsta i drugih će vam reći da humanitarni koridori nisu rješenja koja se preferiraju. Oni poručuju da se humanitarnim radnicima mora dozvoliti ulazak i intervencija, a preduslov je potpuni prekid vatre. Zračak nade u diplomatsko rješenje sukoba u Ukrajini došao je iz Ankare, odakle je turski ministar vanjskih poslova Mevlut Čavušoglu poručio da će ministri vanjskih poslova Rusije i Ukrajine održati direktne pregovore u turskom ljetovalištu Antalija. Dio je to diplomatskih napora turskog predsjednika Erdoana, poručio je Čavušoglu. Uključili smo se u intenzivnu diplomatiju kako bismo spojili dvije strane. Naš predsjednik je u telefonskom razgovoru sa Putinom pokrenuo ovo pitanje, nakon čega nam je ruski ministar vanjskih poslova Lavrov potvrdio da je spreman prisustvovati sastanku u Antaliji. Slično nam je poručio i ukrajinski ministar Kuleba. Stoga ćemo ovaj sastanak održati u trilateralnom formatu 10. marta u Antaliji i nadamo se da će on biti prekretnica. Pojačavaju se borbe sjeverno od Kijeva, posebno u gradovima Irpin i Buča. Iz ukrajinske vojske navode da u posljednja 24 sata nema značajnijih napredovanja ruske vojske na frontovima. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko poručuje da će glavni grad biti sačuvan po svaku cijenu. U ovom trenutku borbe se vode u Bučiju, Irpinu i Hostemelu. Jedino mogu poručiti da mi nigdje nećemo iz Kijeva. Ako bude potrebno, borit ćemo se do smrti za svaku kuću, ulicu i kontrolni punkt. Niko ne želi poginuti, ali ukoliko bude bilo potrebno, mi ćemo zaštititi našu djecu i porodice. Prema navodima ukrajinskih vlasti, više od 900 naseljenih mjesta širom zemlje ostalo je bez struje, vode i grijanja. Na humanitarnu katastrofu upozoravaju i iz UNHCR-a. Sve više je Ukrajinaca koji sigurnost pronalaze u susjednim zemljama. Iz UN-a navode da je više od 1,7 miliona osoba napustilo Ukrajinu od početka ruske invazije, dok je za sada broj interno raseljenih nepoznat. U Međunarodnom sudu pravde u Hagu završena su saslušanja po tužbi Ukrajine protiv Rusije. Ukrajina od najvišeg suda UN-a traži da naredi Moskvi da zaustavi invaziju na tu zemlju. Saslušanje je završeno ranije nego što je predviđeno jer predstavnici Rusije nisu došli na saslušanje jer ta zemlja nema namjeru učestvovati u postupku. I suda navode da će presuda biti donesena što prije. Ukrajina je 2 dana nakon početka ruske invazije podnijela apelaciju protiv Rusije zbog invazije na Ukrajinu, koju su pravdali sprečavanjem genocida nad Rusijom u regiji Donbas.
Premijer Velike Britanije Boris Johnson potvrdio je da je bojkot ruske nafte i plina mogućnost koju Zapad i dalje razmatra, prenosi Guardian. Da i Evropska unija traži način kako da prestane zavisiti od ruske nafte i plina, potvrdila je šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Ona je kazala i da Unija priprema nove sankcije protiv Rusije zbog bezobzirnog ponašanja Kremlja prema građanima, među kojima su i žena i djeca. Sankcije koje su na snazi su zaista oštre. Vidimo pad u ruskoj privredi, ali s obzirom na razvoj situacije u Ukrajini, ponašanje Kremlja prema građanima, ženama, djeci, radimo i na daljim sankcijama koje bi mogle biti opravdane. Naša druga tema biće energetika. Moramo se osloboditi zavisnosti od ruskog gasa, nafte i uglja. Komisija će sutra izaći sa prijedlozima. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Josep Borrell pozvao je na mobilizaciju svih resursa zemalja članica Evropske unije kako bi se pomogle zemljama koje primaju izbjeglice iz Ukrajine, uključujući susjednu Poljsku i Rumuniju. Borrell je rekao da se očekuje da će 5 miliona ljudi pobjeći od rata dok Rusija nastavlja invaziju na Ukrajinu. Više od 1,5 miliona ukrajinskih izbjeglica već je utočište našlo izvan Ukrajine, od kojih većina u Poljskoj. Već u jednoj sedmici ima 1,5 miliona izbjeglica i ako se bombardovanja nastave, ako se gradovi i dalje neselektivno bombarduju, možemo očekivati 5 miliona migranata. Tako da će biti veliki problem na istočnoj granici Europe i moramo omogućiti razvojnu pomoć plus, ne samo humanitarnu. Moramo mobilizirati sve resurse Evropske unije da pomognemo zemljama. Međugorje je jedno od najpoznatijih svetišta ovih dana, postalo je utočište za izbjeglice iz ratom pogođene Ukrajine. Riječ je uglavnom o ženama i djeci koji su na poziv domaćih ugostitelja došli autobusima do Međugorja i smješteni su, zahvaljujući dobrim ljudima, u privatne pansione. Svakodnevno ih obilaze volonteri Crvenog krsta i UNHCR-a, a ponuđena im je i psihološka pomoć. Međugorje je posjetila i ekipa BHRT-a. Olja Slavska, nastavnica, je u svojoj zemlji i sinoć je stigla u Međugorje iz ratom zahvaćene Ukrajine sa unukom i kćerkom nakon 30 sati putovanja. Iza sebe je ostavila mnogobrojnu familiju za koju se sada brine, ali kaže kako se trudi da ne gleda i ne čita vijesti, već da u Međugorju pokušava naći mir. Dalje od Međugorja, kaže nam u razgovoru, ne želi ići. Ideja svih porodica je da se vrate u Ukrajinu što je prije moguće. Niko ne želi da emigrira, niko ne želi napustiti našu voljenu zemlju. Tamo su ostali naši muževi, sestre, braća sa svojim porodicama. U ovom pansionu sa Oljom boravi još 17 žena i 25 djece. Kaže da su srdačno dočekani i da im ništa ne nedostaje. Zato se brinu volonteri Crvenog križa i UNHCR-a koji ih svakodnevno obilaze. Mogu reći da smo do sada uz podršku naših volontera i osoblja u Čitluku na čelu s kolegom Andrijom obezbijedili prije svega testove da se testiraju sve osobe da bi izbjegli rizike zaraze, a naravno nakon toga i određenu vrstu humanitarne pomoći. Već planiramo u ovom tjednu osloboditi jedan restoran gdje će biti dvorana za rad za najmlađe od 3 godine do punoljetnosti, jer moramo biti i evo čisto izradi javnosti, glavnina su to mala djeca, malodobna djeca koja su potrebne i za igru i za otrebe. Njima ćemo pružiti kao i njihovim majkama psihosocijalnu podršku. Prema evidenciji Crvenog križa u Međugorju se trenutno nalazi 113 izbjeglica, a nezvanično je taj broj veći. Svi su saglasni da bi se u brigu o izbjeglicama trebala uključiti i država. Već smo uradili, izvijestili i državna ministarstva i sve nadležne organe u Bosni i Hercegovini da mi postupamo, da zbrinjavamo i da naravno oni shodno svojim nadležnostima donesu adekvatne mjere. Iz Crvenog križa su nam kazali da večeras ili najkasnije sutra očekuju još 3 autobusa sa ukrajinskim izbjeglicama. Svih 500 vojnika EUFOR-a i oprema su raspoređeni u Bosni i Hercegovini, potvrđeno je za BHRT iz EUFOR-a. Jačanje snaga EUFOR-a u našoj zemlji posljednjih dana s jedne strane ulijeva sigurnost, ali sa druge strane i zabrinutost građana. Analitičari smatraju da je riječ o legitimnim i preventivnim aktivnostima zbog sukoba u Ukrajini, te da je sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini stabilna.
Vrlo brzo nakon što se dogodio napad Rusije na Ukrajinu, snage EUFOR-a u Bosni i Hercegovini gotovo su udvostručene slanjem dodatnih oko 500 vojnika. Ubrzo potom granice Bosne i Hercegovine prešao je kontingent oklopnih i drugih vozila namijenjenih operaciji Altea. Trenažne letove narednih dana na BH nebu obavljaće francuski vojni avioni. Sve se dešava, objašnjavaju u Evropskoj vojnoj misiji u našoj zemlji u svjetlu pogoršanja međunarodne bezbjednosne situacije i kao mjera predostrožnosti. Raspoređivanje ovih snaga je mjera predostrožnosti koja se preduzima u cilju jačanja stabilnosti u Bosni i Hercegovini tako što će se pozicionirati dovoljan broj sposobnih snaga u zemlji koje će pružati podršku BH institucijama pri održavanju sigurnog i stabilnog okruženja. Građani sa pažnjom i dozom zabrinutosti prate šta se dešava. Ipak najvećim dijelom smatraju da nema mjesta strahu. Mislim da ne. Jer nema to prilike, nema uslova za to. Ne daj Bože da krene nešto, najveće onda bi bilo. Mislim stvarno da ne bi trebalo doći nekakvih komplikacija toga svega, ali sad šta rade, to je sve pitanje. Ma nije dobro da niko pojačava snage. Dobro bi bilo da prave fabrike, da ljudi mogu raditi, živjeti, a to što oni prepucavaju se tu, mač kore i pobjesi. U ovoj situaciji svakako je korist bilo koja sigurnosna mjera, čovjek se ravnodušno osjeća. Neka eufora i treba. Takvi smo mi ljudi, takav smo mi narod, prema tome neka ga. Normalno da osjećamo veću sigurnost, što je veće brojno stanje onoga spora, kod nas je bolje. Bezbjednosni analitičari sa kojima smo razgovarali smatraju da nema naznaka narušavanja bezbjednosne situacije u Bosni i Hercegovini. Također kažu da je Altea legitimna vojna misija koja u saglasnost BH institucija samostalno procjenjuje rizike i izazove. Mislim da je bezbjednosna situacija u Bosni i Hercegovini zadovoljavajuća, ne treba plašiti građane, ne treba unositi nemiri i sve ovo što se događa na relaciji Rusija-Zapad, Rusija-dakle NATO, Rusija-Ukrajina i slično. Tu je igra velikih. Građani možda mogu osjetiti određenu dozu straha, međutim ne bi trebali, situacija je još uvijek stabilna. Vjerujem da će biti stabilna, ovo je isključivo jedna mjera predostrožnosti da se taj konflikt odnosno ne bi otvorio na nekom drugom frontu. Zadatak pripadnika EUFOR-a je da održe stabilnost i očuvaju teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Brzinom preventivnog djelovanja za sada pokazuju odlučnost. Evropski parlament sutra bi trebao raspravljati o situaciji u Bosni i Hercegovini, ali i sankcijama članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Iz Evropske unije danas je poručeno da će Unija iskoristiti sve instrumente, uključujući i sankcije, da bi se prevazišla politička kriza i zaustavili secesionistički koraci u zemlji, ali i da je za oštre mjere potrebno da svi glasaju za. Briselske institucije su veoma zabrinute zbog situacije u Bosni i Hercegovini, izjavio je portparol Peter Stano. Napominje da Evropska unija osuđuje sve jednostrane korake koji narušavaju integritet zemlje te poziva sve aktere da se ponašaju konstruktivno. U januaru je Vijeće ministara inostranih poslova raspravljalo o Bosni i Hercegovini i tada smo rekli da je EU spremna da primijeni sve instrumente uključujući i sankcije u cilju prevazilaženja političke krize i jednostranog secesionizma koje poduzimaju određeni akteri. Međutim, za bilo kakve sankcije, to leži na državama članicama da odluče konsenzusom, a mi nikada ne komentarišemo ove rasprave dokle god se ne donese odluka. Nakon situacije u Ukrajini svima je jasno da među evropskim zvaničnicima postoji solidarnost o pitanju sankcija Rusiji, kaže zastupnik u njemačkom Bundestagu Josip Juratović. Na tom fonu trebaju biti i zemlje koje žele u Evropsku uniju. Pa Miloradu Dodiku dodaje treba staviti do znanja da se treba vratiti u institucije i prihvatiti se funkcije u kojoj predstavlja Bosnu i Hercegovinu. Prije svega može se ga izolirati po pitanju financija, može se ga izolirati po pitanju poslovnih procesa njega i klike oko njega. Pošto Bosna i Hercegovina ima jasan stav po pitanju solidarnosti sa Ukrajinom, se mogu te sankcije samo odnositi na njega osobno i dobit će osobne probleme. Ranije u Evropskoj uniji nije bilo jedinstvenog stava u pitanju sankcija članu predsjedništva Miloradu Dodiku, ali su sa ratom u Ukrajini prioriteti Uniji promijenjeni. Potrebna je još jedna rasprava u Evropskom parlamentu o tom pitanju, kažu u inicijativi za evropsku stabilnost. U tom smislu rasprava u Evropskom parlamentu, pozivi parlamentaraca ne samo u Briselu, već i u zemljama članicama, a to smo čuli ovdje i u Berlinu, prema vladama da razgovaraju i da djeluju kada je ovo u pitanju, sasvim sigurno jedan pritisak koji može eventualno uroditi sa nekim plodom.
Prije sankcija treba iscrpiti sve mehanizme za dogovor, jer ako sankcije pogode i stanovnike u Republici Srpskoj, to bi pogodovalo samo Miloradu Dodiku, ocjenjuje naš sagovornik. I na to moraju da računaju i u Evropskoj uniji i u Sjedinjenim Američkim Državama, ukoliko i uvode sankcije, na koji način će uvoditi te sankcije da one budu eventualno ciljane, da eventualno pogode samo onog koje umogu eventualno i zaslužio te sankcije. Zato upravo zbog toga i ne vjerujem da će doći do tih sankcija. Još uvijek mislim da tu ima jako puno prostora i za dogovor. Moje aktivnosti i mog djelovanja je Republika Srpska i njen interes. Ja ne želim da Republika Srpska i ovaj narod ima ikakve posljedice. Ranije je 26 europarlamentaraca potpisalo pismo koje je nizozemska zastupnica Tineke Strik uputila visokom predstavniku za vanjske poslove Unije, u kojem navodi da je od ključne važnosti za Evropsku uniju da ima alate kojima će nametnuti posljedice za one koji narušavaju Dejtonski mirovni sporazum. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao je danas da je video u kojem se poziva na ubistvo člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika snimljen u jednom ugostiteljskom objektu u Sarajevu. Lukač je rekao da je entitetski MUP locirao mjesto snimanja. Dodao je da MUP sa ostalim nadležnim policijskim agencijama u BiH radi na tome da otkrije ko je sve to izrežirao i šta je povod. Iz Državne agencije za istrage i zaštitu potvrđeno je da se preduzimaju istražne mjere o navedenom snimku. Juče se na društvenim mrežama pojavio snimak na kojem maskirana osoba nudi milion eura za ubistvo Dodika. Vijest da Sjedinjene Države i evropski saveznici razmatraju zabranu uvoza ruske nafte podigla je jutros cijene nafte na najviši nivo u 13 godina i zaprijetila izbijanjem globalne stagflacije, perioda visoke inflacije i niskih stopa rasta. Iako je američki državni tajnik Antony Blinken naglasio važnost stabilnosti globalnog snabdijevanja naftom, jutro su cijene barela dodatno snažno porasle. Tako je na londonskom tržištu cijena barela jutros porasla na 128,30 dolara, a u jednom trenutku dostigla je i 130 dolara. Na američkom tržištu barel je poskupio na 124,60 dolara. Skok cijena energenata djelovaće kao dodatni porez potrošačima, kažu analitičari, a to bi moglo smanjiti potrošnju domaćinstava i naštetiti rastu globalne ekonomije. Na svakoj drugoj kontrolisanoj benzinskoj pumpi širom Republike Srpske utvrđeno je kršenje uredbe o ograničavanju marže prilikom formiranja cijena tečnih naftnih derivata. Inspektorat Republike Srpske je imao pojačanu kontrolu tokom dva dana vikenda na 78 poslovnih subjekata, a u 37 slučajeva utvrđene su nepravilnosti. Zbog toga su inspektori izdali 77 prekršajnih naloga po kojima vlasnici benzinskih pumpi treba da uplate u entitetski budžet više od pola miliona maraka. Iz inspekcije poručuju da će kontrole biti nastavljene i u narednim danima. Ako vlast u Bosni i Hercegovini ne pronađe mehanizme da zaštiti prevoznike u vrijeme kada cijene goriva dostižu višegodišnje maksimume, posljedice bi mogle biti nesagledive, upozoravaju prevoznici. Njihov glavni zahtjev je ukidanje akciza na naftne derivate. O ovom će se zahtjevu razgovarati na prvoj idućoj sjednici Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje, potvrđeno je za BHT1. No, nije poznato kada. Zbog naglog i konstantnog povećanja cijena goriva, Upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine iz Spoljnotrgovinske komore upućena je inicijativa kojom se traži da se javni gradski i prigradski prevoz putnika trajno oslobodi plaćanja putarine za izgradnju autoputeva i rekonstrukciju puteva. Također je zatraženo donošenje privremene mjere na period od 6 mjeseci da se za kompletan javni drumski prevoz putnika suspenduje naplata akciza na naftne derivate, putarine za autoputeve i za izgradnju i rekonstrukciju drugih puteva. U suprotnom, posljedice bi mogle biti nesagledive, upozoravaju prevoznici. Neredovne linije gradskog, prigradskog, međugradskog prevoza neće ih biti dovoljno, ljudi će se morati s nečim prebacivati i doćemo svi zajedno u jednu veoma tešku situaciju. Privrednici će imati problem kako da prevezu svoje radnike s posla i na posao i oni koji budu radili,
a djeca u školu će ići pješke kao što su to radili u ratu i poslije ratni period. Nataša Krsman, portparol Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, potvrdila je za BHT1 da će ovo pitanje biti na prvoj narednoj sjednici, za koju termin još nije određen. U međuvremenu, prevoznici Tuzlanskog kantona zatražili su da se njihova izvršna vlast aktivnije uključi u rješavanje ovog problema. Prevoznici su, podsjećaju, i u pandemiji bili među najteže pogođeni. U svakom slučaju to povlači gubitak radnih mjesta, ne drage volje, jer mi znamo ljudi koji odu, koji izgube radno mjesto, oni nađu u nekom drugom sektoru, poslije je teško naći dobrog radnika. U ovom iznosu koliko je predviđeno budžetom, to nije dovoljno da bi se pomoglo neki način. Morat ćemo vidjeti koje su to naše mogućnosti da bi eventualno rebalansom budžeta omogućio dodatna sredstva da pomognemo prevoznicima direktno. Ekonomist Zoran Pavlović upozorava da cijene nafte dosežu rekorde na svjetskom tržištu te da su na najvišem nivou u zadnjih 10 godina. Država, računa Pavlović, mora naći mehanizme da zaštiti prevoznike, a posredno i građane. Ovdje je inflacija došla zato što je poskupila roba na svjetskoj pijaci. A kad to govorimo, onda moraju državni organi, entitetski, kako god, da nešto urade za građane ove jadne, bedne, tužne i, kako da kažem, izmučene zemlje. Zašto to kažem? Zato što naši izabrani dužnosnici apsolutno se ne bave životnim problemima. Oni se bave nekim političkim prepucavanjima, nekim aktivnostima koje nemaju nikakve veze sa našim svakodnevnim problemima i životom. Hoće li i na koji način nadležni podržati prevoznike, ali i sve građane, moglo bi biti poznato do kraja sedmice. Osim prijedloga zakona o ukidanju akciza na gorivo, o kojem će raspravljati predstavnički dom državnog parlamenta, o privremenom ukidanju akciza razgovarat će i entitetski premijeri sa predsjedavajućim savjeta ministara Bosne i Hercegovine. U parlamentu Bosne i Hercegovine danas bez grijanja. Potvrdio je objavom na Twitteru zastupnik u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine Damir Arnaut. Ranije je svim institucijama BiH u objektu parlamenta BiH i zgradi prijateljstva između Grčke i Bosne i Hercegovine u kojoj je smješteno vijeće ministara saopšteno da će od danas biti bez grijanja. Pojasnili su da je odabrani ponuđač u provedenom postupku javne nabavke za nabavku goriva zbog rasta cijena energenata odustao od isporuke lož ulja koje se koristi za zagrijavanje zgrade. Vlada Republike Hrvatske fiksira maržu trgovaca naftnih derivata i privremeno smanjuje akcize na dizelsko i benzinsko gorivo kako bi ublažila rast cijena, rekao je premijer Andrej Plenković u uvodu sjednice vlade. Vlada očekuje da će cijena dizela u Hrvatskoj od sutra biti 3 marke i 24 feninga, benzina 3 marke i 15 feninga po litri, a plavog dizela 2 marke i 8 feninga. Bez vladine intervencije naftni derivati bi koštali 20 do 40 feninga više. U Sarajevu je održana sjednica predstavnika vlasti Federacije Bosne i Hercegovine i poljoprivrednika. Od parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine traži se da održi hitnu sjednicu o stanju u poljoprivredi koja treba biti održana najkasnije za 7 dana. Ide hitan zahtjev prema predsjedavajućem predstavničkom doma parlamenta Federacije za hitnom tematskom sjednicom u roku od 7 dana, vezano za cijene goriva koje su otišle jako visoko, za cijene zaštitnih sredstava, gnojiva koja se otišla i za 300%, certificiranih sjemena i sadnog materijala. Neophodno što hitnije usvojiti budžet kako bismo u skladu sa zaključcima vlade pristupili do 15 dana u najkraćem roku, dostavili program koji bi se usvojio, a nakon toga pristupili isplati sredstava po osnovu podrški za naše poljoprivredne proizvođače. Nagla promjena temperature i snijeg koji su za vikend pogodili Bosnu i Hercegovinu za sada nisu pričinili veću štetu u poljoprivredi. Posljedice martovskog snijega vidljive su u voćnjacima, na ranim zasadima kajsija i krušaka, ali poljoprivrednike brinu niske temperature najavljene za naredne dane.
Nakon poskupljenja niskih otkupnih cijena i drugih problema, poljoprivrednike u našoj zemlji nisu zaobišle i nepovoljne vremenske prilike. Ipak martovski snijeg nije napravio veću štetu u poljoprivredi. Klima se mijenja već poduže vremena, to smo mi svi davno i primijetili. Recimo, mi svi dobro znamo, mi ako nismo, recimo, neđe tamo u novembru poradili sve, to je sve kasno. Međutim, sad je decembar pa i januar, vidi se, radi se, ljudi rade normalno. Malo je se to poremetlo, nisu sad jaki mrazevi pa da kažeš uništavaju je, ali ono, snijeg će malo pada, malo će se otopit. Glavno je, pšenica će dobiti recimo dovoljnu količinu vlage. Većina poljoprivrednika zbog visokih cijena mineralnih đubriva nije obavila prihranu na vrijeme, pa bi se to u kombinaciji sa nepovoljnim vremenskim prilikama moglo odraziti na prinos, kažu agronomi. Sa tog aspekta zasigurno će biti još većih razlika u pogledu stanja usjeva u narednom periodu, u zavisnosti toga da li će proizvođači uopšte upotrebljavati mineralna đubriva trenutno za hlađenje 2-3 dana koja se još najavljuje. Može izaz određeni, da kažemo, toplotni šok ili stres kratkotrajni na biljkama. Posljedice martovskog snijega vidljive su u voćnjacima na ranim zasadima kajsije i krušaka, koji su zbog visokih temperatura u februaru već u cvatu. Niske temperature i suv, hladan vazduh mogu da naprave mnogo veća oštećenja. Rani sorte kajsija su krenule sa cvatnjom, nakon njih počinju stidno da se otvaraju pupoljci kod kruške, dok ostale voćne vrste za sada su u fazi mirovanja. Ono što brine ratare je najava niskih temperatura krajem ove sedmice. U tom slučaju ističu da je šteta neminovna. Za pravoslavne vjernike danas je počeo višesedmični vaskršnji post koji se naziva i Veliki petak, časni post i Velika četrdesetnica. Traje do 23. aprila. U toku posta se izbacuje meso i sve namirnice životinskog porijekla, osim ribe. Vaskršnji post završava praznikom Vaskrsenja Isusa Krista, Vaskrsom, koji se ove godine proslavlja 24. aprila. U Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine postavljena je izložba pod nazivom Zajedno. Radove predstavlja vanredna profesorica na Akademiji scenskih umjetnosti Arma Tanović-Branković i balerina Dragana Seferović-Pilav. Izložba je postavljena povodom 8. marta, te će otvaranje biti upriličeno sutra uveče. Izložba Zajedno kao svojevrsna umjetnička akcija priča je o istinskom prijateljstvu i podršci dvije žene. Moramo biti tu jedna za drugu, ne samo deklarativno, nego i konkretno postupcima i akcijama koje ćemo pružiti svima onima koji su u krizi. Najvažnija je poruka izložbe, kaže jedna od autorica. Ona smatra da je 8. mart prilika da se nešto konkretno učini u tom smislu, a njen način da pomogne bio je kroz glumu i slikarstvo. Ona je na određeni način i poziv svim onim ženama koje se trenutno nalaze u bilo kakvoj krizi, da li trpe nasilje u porodici, da li trpe neku stigmatizaciju, da postoji izlaz, da postoji drugačiji put, jer upravo slikarstvo i umjetnost su Dragani bili jedan ljekoviti put gdje je ona kanalisala svoju tugu i bijes u nekim najtežim trenucima života. Dragana je Romkinja koja se osim života bez roditelja hrabro suočavala sa mnoštvom prepreka, trauma i stigmatizacijom. Iako ima disleksiju, završila je dvije srednje škole, Fakultet tjelesnog odgoja, radi kao baletni pedagog, trenerica je borilačkih vještina. Dok je odrastala u SOS dječjem selu, pohađala je školu glume koju je vodila Arma Tanović-Branković i od tada živi prijateljstvo ove dvije umjetnice. Našla sam utočište u onome što radim, smiruje me kad osjećam paniku, kad osjećam anksioznost, strah od bilo čega, ja uzmem crtam i tad su mi najbolje slike zapravo. Izložba Zajedno želi skrenuti pažnju na nevidljivi potencijal djece koja odrastaju u institucijama. Posebno se želi skrenuti pažnja na nužnost obrazovanja i društvenog sistema podrške romskim djevojčicama koje predstavljaju jednu od najranjivijih društvenih kategorija. Institut za jezik Univerziteta u Sarajevu je u rektoratu te visokoškolske institucije upriličio predstavljanje izdanja instituta za 2021. godinu.
Riječ je o naučnim monografijama koje su objavljene u okviru edicije Radovi tog instituta. Monografije su vrijedna i važna izdanja koja tretiraju različita pitanja u vezi sa proučavanjem bosanskog jezika. Riječ je o četirima monografijama, bibliografija izdanja o bosanskom jeziku, zatim sintaktički ambigvitet u bosanskom jeziku, zatim imamo studiju etnolingvistički slojevi bosanske leksike, zatim imamo jednu monografiju studiju o čajničkom evanđelju i imamo časopis književni jezik. U nastavku u sport i kolega Aleksandar Babić. Hvala na pažnji.